Imamo ograničenje, vrlo obeshrabrujuće, ponižavajuće, a to je smrt. David Bowie. Alan Rickman. Umberto Eco. Johan Cruyff. Prince. Britanska muzička legenda David Bowie preminuo je u 69. godini, 18 meseci nakon što mu je dijagnostikovan kancer. Bowie, rođen kao David Robert Jones, autor je 25 albuma. Svirao je saksofon i nakon nekoliko pokušaja sa različitim bendovima potpisao je prvi ugovor sa Mercury Records, koji je 1969. godine objavio njegov album Man of Words, Man of Music, na kome se nalazi pesma Space Oddity. Tri godine kasnije napravio je zaokret u karijeri i osvojio glam rockeru zahvaljujući svom androgenom alter egu Ziggy-u Stardustu. Glumio je i u nekoliko filmova. Njegov poslednji studijski album Black Star objavljen je 8. januara ove godine na njegov 69. rođendan. Bowie je rođen 1947. godine u Londonu. Alan Rickman, jedan od najcenjenijih britanskih glumaca u poslednjih 30 godina, preminuo je u 69. godini. Rickman je bolovao od kancera. Ostvario je zapaženu ulogu u drami Rasputin, za koju je dobio nagradu Emmy, a proslavio se i u filmovima o Harryu Potteru, u kome je tumačio lik profesora Snape-a, kao i ulogom šerifa od Nottingema u Robinu Hoodu iz 1991. godine. Prvi film, zaslužan za njegovu karijeru van granica Velike Britanije, bio je akcioni Umri muški, u kome je igrao nemačkog teroristu Hansa Grubera, a ta uloga ponuđena mu je samo dva dana nakon što je u 42. godini došao u Los Angeles. U svojoj uspešnoj glumačkoj karijeri dobijao je različite nagrade, Emmy, BAFTA i Zlatni globus. Alan Rickman rođen je 21. februara 1946. godine u Londonu. Italijanski pisac i filozof Umberto Eco preminuo je u 84. godini života. Prvi roman, Ime ruže, napisao je 1980. godine. On je preveden na 47 jezika i prodat je u više od 30 miliona primeraka. Samo u Italiji prodato je više od 7 miliona kopija. Roman je svojevremeno francuski Le Monde uključio u listu 100 najznačajnijih knjiga 20. veka. Francuski režiser Jean-Jacques Annaud 1986. snimio je istoimeni thriller Ime ruže sa Seanom Connerijem i Christianom Slaterom u glavnim ulogama. Renome jednog od najvećih svetskih pisaca na prelazu dva veka potvrdili su i romani. Fukovo klatno, Ostrvo dana pređašnjeg, Tajanstveni plamen kraljice Loane, Praško groblje i Nulti broj. Rođen je 5. januara 1932. godine u Aleksandriji u Severnoj Italiji. Johan Cruyff, legendarni holandski fudbaler i trener, preminuo je u 69. godini. Nekadašnji igrač Ajaxa i Barcelone izgubio je borbu sa kancerom pluća. Johan Cruyff bio je najbolji i najpoznatiji fudbaler one generacije holandskih igrača koja je posle igara na Mundijalu 1974. godine svetom pronela način igre od tada poznat kao totalni fudbal. On je tokom karijere igrao za Barcelonu, Ajax i Feyenoord. Tri puta je osvajao zlatnu loptu za najboljeg fudbalera sveta, a bio je izabran i za evropskog igrača 20. veka. Kao trener, Cruyff je sa Barcelonom osvojio 4 titule prvaka Španije i doneo Kataloncima prvu titulu prvaka Evrope 1992. godine. Rođen je 25. aprila 1947. godine u Amsterdamu.
Legendarni muzičar Prince preminuo je u 58. godini života, ostavivši iza sebe bogato muzičko nasleđe. Prince je stekao svetsku slavu pesmama u kojima je kombinovao rock, ritam, blues i hip-hop. Izgradio je specifičan zvuk i tokom karijere duge 40 godina prodao je više od 100 miliona ploča. Među njegovim najvećim hitovima su Purple Rain, Little Red Corvette, Let's Go Crazy, Cream and Kiss. Uvršten je u rock'n'roll kuću slavnih 2004. godine. Magazin Rolling Stone ga je postavio na 27. mesto svoje liste 100 najvećih izvođača svih vremena. Poslednji album, Hit and Run, Phase 2, izdao je u decembru na internetu bez prethodne najave. Rođen je 1958. godine, a njegovo pravo ime je Prince Rogers Nelson.